Pozorišna sezona u 2018. godini počela je u velikom stilu. U Narodnom pozorištu premijerno u ovoj godini izvedena je opera Aida, čime je najavljen bogat repertoar. Pored Travijate i Rigoleta, Aida je jedno od najizvođenijih dela Giuseppea Verdija u svim epohama. Ono što je čini trajnom i nikad zastarelom jeste broj izvođača koji još žive na sceni. Jedna večna tema, egzotična tema, stari Egipat i naravno broj učesnika u ansamblu, to je kompletan hor od 80 ljudi, orkestar 60 ljudi i solista ima preko 15. Ovo izvođenje je posebno bitno jer je gošće naših stalnih glumaca i pevača Sanja Radišić, koja je poznata po izgrađenoj karijeri u inostranstvu i na velikim scenama. Nastupala je u Njujorku. Potpuno drugačija atmosfera i nema, mislim, sada sam kod kuće, tako da je bitna razlika, naravno, kada niste kod kuće, kada pevate u inostranstvu i kada se vratite. Kaže da je jedno od omiljenih dela za izvođenje, a da je najlakše padalo kada priča o ljubavi. Ja bih rekla da je vanvremenski. Za mene je vanvremenski. Publika će Sanju imati prilike da sluša u ulozi Amneris ceo januar.